أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ولبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu i donosimo salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Stali smo na pojašnjenju vrsta tevhida i rekli smo da islamski učenjaci kada govore o tevhidu da tevhid je na tri vrste. Tevhid ur-rububija, tevhid ul-uluhija i tevhid ul-asma i ul-sifat. Kada je u pitanju prva vrsta, rekli smo da to znači vjerovanje i ubjeđenje da Allah tebareke ve teala stvoritelj, da on taj koji daje smrt, koji daje život, koji upravlja stvarima i tako dalje. I ta vrsta tevhida se zove tevhidu ar-rububije. Ono što je bitno ovdje ukazati jeste da su ovu vrstu tevhida vjerovali i mušrici Mekke. I Arapi, mušrici, su vjerovali ovu vrstu tevhida. Pa su tako mušrici Mekke, koji se suprostali poslaniku sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahl, Abu Lahab i drugi, znači oni su vjerovali da Allah tabaraka ta'ala tvorec. Oni su vjerovali da Allah tabaraka ta'ala daje smrt, da daje život, da Allah tabaraka ta'ala daje kišu, da Allah tabaraka ta'ala upravlja, da Allah tabaraka wa ta'ala upravlja stvarima. Međutim, oni su, ona božanstva koji su oni obožavali, kao što je bio Lat, kao što je bio Uzzat i druga božanstva, znači, oni su obožavali sa vjerovanjem da i oni približuju uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, da su im oni u stvari posrednici. I zato ova druga vrsta tevhida, a to je tevhid ul-uluhije, vjerovanje da Allah tabaraka wa ta'ala jedini taj koji zaslužuje da mu se upućuje ibadet, je ta da kažemo, je vrsta tevhida, gdje su se, da tako kažemo, gdje je došlo do razilaženja. Odnosno, gdje su, da kažemo, znači gdje su mušrici Mekke, odnosno gdje su nevjernici odbili da svoje ibadete upućuju, gdje su odbili da je upućuju osim Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato tevhid ul-uluhija znači da sve naše ibadete, znači moramo i da smijemo upućivati jedino Allahu tabaraka wa ta'ala. Bilo da se radilo namazu, bilo da se radilo o dobi, bilo da se radilo o strahu, bilo da se radilo o nadi, kao što će poslije toga, kao što će kasnije spomenuti šir. Tako da ono što je bitno, da se tevhidu uluhije, upućivanje ibadeta jedino Allahu tebarek wa ta'ala, da se važnost ove vrste tevhida ogleda u tome što su u prvu vrstu tevhida, znači vjerovali, što su u prvu vrstu tevhida vjerovali i mušrici Mekke. Znači oni su vjerovali da Allah tebarek wa ta'ala gospodar, da daje život, da daje smrt, da daje kišu, da upravlja stvarima, međutim upućivali su svoje ibadete drugim božanstvima. Ono što je da kažemo velika žalost, da kažemo veliki dalalet, jeste što među muslimanima ima onih, znači koji se pripisuju islamu, koji su da kažemo u nekim stvarima gori od mušrika Mekke. Pa su tako mušrici Mekke vjerovali da Allah tebareke ve teala jedan jedini koji upravlja stvarima. Nisu vjerovali da Lat ili Uzzat da upravljaju određenim prirodnim pojavama. Međutim, postoje pravci koji se pripisuju islama, kao što su razne šiitske grupacije, koji vjeruju da određene osobe upravljaju određenim pojavama na dunjalu. Da upravljaju kišom, da upravljaju vjetrom, da upravljaju uzimanjem života, da upravljaju smrću i tako dalje. Znači, čak po pitanju znači, te stvari, znači neki koji se pripisuju islamu su zalutali da Allah tabarak wa ta'ala od toga sačuva. Značenje tevhidu l-asma i l-sifat znači da vjerujemo Allah tabaraka wa ta'ala, da vjerujemo da je Allah tabaraka wa ta'ala onakav kako je opisao sebe u Kur'anu i kako je opisao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u svom sunnetu, bez ulaženja u kakoć toga. Znači pripisivanje Allahu tabaraka wa ta'ala onoga što je Allah tabaraka wa ta'ala pripisao sebi, što mu je pripisao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, bez ulaženja u kakoć toga. I osnova za ovu vrstu tevhida jeste ajet gdje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ سَمِيعُ الْبَصِيرُ, ništa nije poput njega, on sve čuje i sve vidi. Pa tako u prvom dijelu ajeta jeste negacija, u drugom dijelu ajeta jeste potvrda. Pa prvo Allah tabaraka wa ta'ala negira, a u drugom dijelu ajeta potvrđuje.
da je negacija da išta liči Allahu tebarek ve taala, a to su riječi Allaha dželle šanuhu kada kaže lejse kemislihi şey, ništa nije slično njemu, znači ništa nije nalik na njemu. Onda Allah tebarek ve taala kaže wa huwa as-sami'u al-basir, on se čuje i sve vidi. Pa je tu potvrđivanje da Allah tebarek ve taala čuje i da Allah tebarek ve taala vidi, a to je potvrđivanje svojstva sluha i vida Allahu tebarek ve taala, međutim kako, onako kako dolikuje Allahu tebarek ve taala. I zato sve ono sa čim je Allah tebarek ve taala opisao sebe u Kur'anu, a to je da Allah čuje, da Allah vidi, da Allah govori, da se Allah spušta, da se Allah tebarek ve taala spušta u zadnjoj trećini, da se Allah tebarek ve taala uzvisio iznad arša, u sve to vjerujemo onako kako je došlo u Kur'anu i sunnetu, bez ulaženja u kakvoću toga. Opet kažem, bilo da se radilo, da se spominje Allahu tebarek ve taala ruka, ili da se spominje Allah uzdignuće iznad arša, istiva, ili da se spominje Allahu silaženje, sila u zadnjoj trećini, an-nuzul, ili da se radilo da je govor Allahu tebarek ve taala licu. U sve to vjerujemo i kažemo vjerujemo zato što Allah tebarek ve taala i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zato što Allah tebarek ve taala tako sebe opisao i opisao ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem bez ulaženja u kakvoću toga. I to je pravac ashaba Allah, i to je ono što je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i što je znači došlo u govoru ashaba, i što je bilo vjerovanje prvih generacija ashaba, tabina i tabi tabina, odnosno što je vjerovanje ehli sunneta vel džemata. Za razliku od onih pravaca i sekti koji su zalutali po ovom pitanju, kao što su prije svega džehmije, koji su negirali sva svojstva od Allaha tebareke ve taala, pa su rekli da se Allah tebareke ve taala opisuje, da Allah čuje, da Allah vidi, da ima sluh, da ima vid, da se uzdigo i tako dalje, zato što kažu da vi, to je sada da kažem jedna vrsta filozofije, da mnoštvo svojstava upućuje na mnoštvo bitka. Znači to je jedna zabluda sa kojom su došli. I zato kažemo da je vjerovanje ehli sunnata vel džemata, da je vjerovanje spašene skupine, da Allah tebareke ve taala opisujemo onako kako je opisao sebe u Kur'anu ili kako je opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato oni pravci džehmi koji su slijedili su velikom, su da kažem u svom vjerovanju su mnogim stvarima dali prednost razumu nad objavom. Pa tako, na primjer, je zabilježeno Muslim u svom sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovedena robinja. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ko sam ja. Pa je ona rekla ti si Allahov poslanik. Pa je upitao gdje je Allah? Ejna Allah? Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ejna Allah? Gdje je Allah? Pa je ona rekla fi sama, na nebesima. Znači ovaj hadis u sahihu imama Muslima. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon ova dva upita i nakon ova njena dva odgovora, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao a'tiqha fa innaha mu'mina. Oslobodi je jer je ona vjernica. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao oslobodi je jer je ona vjernica. Ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrdio da ona vjernica zato što je rekla da je Allah na nebu. Međutim, danas imamo islamski pravaca od Džehmija i drugi koji kažu da ako kažeš, ako postaviš pitanje ejna Allah, gdje je Allah, da si sa tim otišao na vjerstvo. Ili ako kažeš da Allah na nebu, da si sa tim otišao na vjerstvo. Ili kažu to je dalale, to je zabluda. Ako kažeš dobro zašto je dalale, zašto je zabluda, kažu ako kažeš da Allah na nebu, to znači da si Allahu, da si Allahu pripisao mjesto. Ako Allahu pripišeš mjesto, to znači da Allah tebareke ve taala obuhvata i strane. Ako Allah tebareke ve taala obuhvata i strane, to znači da je ograničen. Ako je ograničen, to znači da je u vremenu. Ako je u vremenu, to znači da je stvorenje. Znači došli su da Allah tebareke ve taala sačuva sa ovim filozofskim riječima, odnosno rečenicama, odnosno poimanjima. I zato pogledajte, znači dokle pravci koji odstupe od Kur'ana i sunnata mogu da dovedu čovjeka. Znači nešto za što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je vjernica, oni kažu da su to u stvari riječi kufra, da Allah tebarek ve taala od toga sačuva. I onda kada dođeš i kažeš ovaj hadis je došao u Muslimu ili za neki drugi hadis da je došao u Buhari, oni kažu ne, taj hadis je daif. Zašto je daif? Zato što je u suprotnosti, odnosno zato što je u kontradiktornosti sa razumom. Ovo samo spominjem da vidite, znači koliko pogubno znači ostavljanje Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači ovo su tri vrste tevhida i ove tri vrste tevhida, ako razumijete, znači mnoge stvari kasnije koje dođu, koje su vezane za tevhid, koje su vezane za akidu, bit će vam lahko da razumijete i shvatite. Ono što želim ovdje da ukažem, da spomenem, a to je da je šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahmetullahi alejhi, napisao jedno veliko, da kažemo, djelo koje zove Kitabu Tevhid, knjiga tevhida, i koji ćemo, ko Bog da, nadam se, zajedno tumačiti i družiti se sa njom, u kojoj je pojasnio samo ovu drugu vrstu tevhida, a to je tevhidu rububije, u kojoj je pojasnio stvari koje su došle u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
a po pitanju kojih ljudi griješe, ili da kažemo po pitanju koji je veliki broj ljudi zalutao, pa je spomenuo sve što je došlo u Kur'anu i Sunnatu i u govoru Selefa, znači da su od stvari širka, kao što su stvari, kao što je pitanje nošenja hamailija, kao što je smatranje određenih mjesta da u njima beričat, kao što je smatranje određenih drva, drveća ili određenih pećina da su beričat i tako dalje. Zatim što znači posredništvo, zatim riječi koje vode čovjeka ka širku i tako dalje. I zato je ovaj Kitabu Tevhid, zato je jedno veliko, veliko djelo. Međutim, znači kako bi ovo djelo lakše i bolje razumjeli, znači potrebno je da kažem naučimo, odnosno da studiramo, znači djela koja dolaze prije toga. I ovdje želim da vam spomenem to, a to je jedna veoma bitna stvar, a to je metodologija u traženju znanja. Znači, isto kada su u pitanju druge nauke, kada je, na primjer, u pitanju matematika, kada je u pitanju fizika. Znači, sada, na primjer, želiš da naučiš nešto iz matematike i hoćeš odmah da učiš, na primjer, ono što se uči u osmom razu ili što se uči u srednjoj školi. Nema sumnje da, znači, da će te zbunt, odnosno da nećeš moći da razumiješ. Ili da ako razumiješ, da ćeš lahko zaboraviti ili da neke druge stvari kasnije nećeš moći da razumiješ. Nego je potrebna postepenost. Tako su isto islamski učenjaci, kada su u pitanju sve, ili da kažemo bilo koje islamske nauke, ukazali na ovu stvar. Pa tako, na primjer, kada se uči izučava akida, od prvih stvari koje se uči jeste djelo tri načela. Kada naučiš, kada prođeš i naučiš i razumiješ djelo tri načela, onda, tako da kaže, na primjer, se uči knjiga Kitabu Tevhid. Ili, na primjer, prije toga ulema savjetuje da se također prouči, znači djelo El Qawaid El Arba, to je jedno malo djelo, također šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab i također Nawaqid El Ashara, 10 stvari koje izvodi iz Allahove djelašanu vjere i to ćemo ako bude isto protumačiti. Zatim poslije toga da se uči Kitabu Tevhid, da se izučava Kitabu Tevhid. Poslije izučavanja Kitabu Tevhida da se izučava neko djela kao što je El Aqida El Wasitija ili na primjer El Aqida El Tahavi. Kada čovjek nauči, da kažemo, kada završi ta djela, znači većinu stvari koje su vezane za islamsko vjerovanje će naučiti i razumjeti. Kada kažem većinu stvari će naučiti, ovdje mislim zato što djela iz islamske akide, islamskog vjerovanja, ne sadrže samo stvari u koje čovjek obavezan da vjeruje, nego također sadrži, znači, odgovore na pravce i odgovore na šubhe pravaca koji su odstupili od pravca ehli sunnata wal džamata. Tako da čovjek zna na koji način da odgovori na te, da kažemo, dileme ili šubhe ili pravce koji postoje u mjestu i vremenu u kojem on živi. Pa tako, lusul tharat, odnosno tri načela koje sada tumačimo, jedno je prvi od osnovnih dijela koje se uči kada se uči izučava akida. I ovdje također, cijenije sestre, znači bitno da čovjek ima metodologiju prilikom učenja Allahove dželašanu u vjeri. Kako kada je u pitanju fik, kako kada je u pitanju akida, tako isto kada je u pitanju fik, kada je u pitanju tefsir i tako dalje. Ako čovjek ne bude išao tom metodologijom, znači kod sebe može samo da napravi zabunu. Opet vam kažem, kod sebe može samo da napravi zabunu. Znači jedan put da čuje ovo mišljenje, drugi put da čuje ovo mišljenje, treći put da čuje ovo mišljenje i da to kod njega stvori veliku zabunu. I zato je potrebno da čovjek, znači, da ima metodologiju prilikom učenja, odnosno postepeno da uči stvari koje se tiču Allahove dželašanu uvjere. Allah najbolje zna. Kada u pitanju širk, ono što je također ovdje došlo u govoru šeha, jeste da najveća stvar koju Allah tabaraka ta'ala zabranio jeste širk. Širk je, Allah vam dao svako dobro, znači smatranje nekoga ili nečega sudrugom Allahu tabaraka ta'ala. Znači da vjeruješ da neko ili nešto je poput Allaha tabaraka ta'ala. U bilo kojoj vrsti od prijedhodnih vrsta tevhida. Pa ako smatraš da je neko stvorio mimo Allaha tabaraka ta'ala, učinio se Allahu tabaraka ta'ala širk u rububijetu. Ako vjeruješ da neko daje život ili smrt, učinio se Allahu tebareke ve taala širk u čemu? U rububijetu. Ako vjeruješ da neko drugi mimo Allaha tebareke ve taala spušta širk, spušta kišu, učinio si širk u tevhidu rububijetu. Ako smatraš ovo kada pitam tevhidu rububijetu, znači širk u vrstama tevhida. Ako smatraš da ako upućuješ ili smatraš da se može upućivati ibadet nekom drugom mimo Allaha tebareke ve taala, onda čini širk u tevhidu uluhijetu. I zato oni koji upućuju dovu nekom mimo Allaha tebareke ve taala, koji čine seđdu nekom drugom mimo Allaha tebareke ve taala, čine širk ovoj vrsti tevhida. Isto tako, ako vjeruješ da ako opisuješ nekoga jer vjeruješ da se neko može opisati osobinama koje su karakteristične samo za Allaha tebareke ve taala, kao da osoba poznaje gajb, kao da osoba može da učini sve i tako dalje, onda se učinio širk u ovoj trećoj vrsti tevhida, to je u tevhidu esma i sifat. Tako da znači da je širk vjerovanje da je neko ili nešto slično uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Islamski učenjaci kada govore o širku, dijele širk na dvije vrste. Na veliki i mali širk. Veliki širk
su riječi djela koja su došla u Kur'anu i sunnetu, koja izvode iz Allahove tebareke ve ta'ala vjere. I počinioc širka će biti vječno od stanovnika džahannama. I to je grijeh koji Allah tebareke ve ta'ala neće oprostiti. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala, inna Allahe la yagfiru an yushraka bihi, wa yagfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah tebareke ve ta'ala neće oprostiti da se čini širk, a oprostit će mimo toga kome hoće. Pa tako uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala neće oprostiti širk. Međutim, ovdje se također podrazumijeva i stvari kufra. Znači, riječi djela kufra i riječi djela širka Allah tebareke ve ta'ala neće oprostiti ako čovjek umre na tome, osim da se čovjek pokaje. Međutim, kada su pitanju drugi grijesi, ako čovjek umre a nije se pokajao, Allah tebareke ve ta'ala ako tjedne čovjeku će oprostiti, ako ne tjedne, kaznit će čovjeka za taj grijeh, pa će poslije toga će ga uvesti u džennet. Da nas Allah tebareke ve ta'ala da nam oprosti grijeh i da nas uvede u džennet sa onima koji će odmah ući u džennet. Znači, veliki širk je nešto što čovjek izvodi iz vjere, što čini da čovjek biva, veliki širk je nešto što čovjek izvodi iz vjere. Znači, to su riječi djela koja su došla u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da izvode čovjeka iz vjere. Međutim, kada je u pitanju mali širk su riječi djela koja čovjeka ne izvode iz vjere. Međutim, oni su, da kažemo, sredstvo ili put da čovjek izađe iz Allahove tebareke ve ta'ala vjere. Ili su nazvani u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam širkom, međutim ne izvode čovjek iz Allahove vjere. Što znači da su nazvani širkom, a da ne izvode čovjek iz Allahove vjere? Nazvani su širkom zato što čovjeka vode u širk. Međutim, islamski učinjaci koji su sabrali sve dokaze iz Kur'ana i sunneta su nam dali i pojasnili koja su riječi djela veliki širk, a koja su riječi djela mali širk. I zato ćemo o tome ako Bog da govoriti. Međutim, sada kažem i napominjem da kada je u pitanju širk da postoje dvije vrste širka, znači veliki širk i mali širk. Veliki širk su riječi djela koja su došla u Kur'anu i sunnetu da čovjek izvode iz vjere. A mali širk su riječi djela koje su došla u Kur'anu i sunnetu da ne izvode čovjeka iz vjere, nego da su sredstvo da čovjeka izvede iz, odnosno sredstvo su da čovjek upadne u veliki širk. Pa je tako od malog širka da se čovjek zakune nečim drugim mimo Allaha tebareke ve ta'ala. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men halafa bi ghayri Allahi faqad ashrak." Ko se zakune nečim drugim mimo Allaha tebareke ve ta'ala, on je učinio širk. Međutim, ako se neko zakune nečim drugim ili nekim drugim mimo Allaha tebareke ve ta'ala, on sa tim ne prestaje biti vjerni, nego on počinio nešto što se zove mali širk. Zašto? Zato što se ljudi zaklinju sa nečim što smatraju velikim. Pa tako tvoje veličanje nekoga ili nečega te može odvesti u toliko veličanje da ga veličaš kao što se veliča uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala. Pa je tako zaklinjanje nečim drugim mimo Allaha tebareke ve ta'ala mali širk. Zatim također, rija, da čovjek čini određeno djelo, a da ga ne čini radi Allaha tebareke ve ta'ala. To je također širk. To je također širk, međutim mali širk, kao što ćemo o tome ako Bog da govoriti. Međutim, ono što je bitno još ovdje da napomenem i kažem, a to je Allah vam dao svako dobro, da islamski učenjaci kažu da mali širk kao vrsta, da je na većem stepenu od bilo kojeg grijeha. I to na osnovu riječi Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, koji kaže da se Allahom tabaraka wa ta'ala zakunem lažno, draže mi je nego da se zakunem govoreći istinu nekim ili nečim drugim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači Abdullah ibn Mas'ud kaže šta? Da se Allahom zakunem lažno. Znači da zakune Allahom, ali laže u tome. Draže mi je nego da kažem istinu, ali da se zakunem nekim drugim ili nečim drugim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Dobro. Zatim je šejh, da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, počeo da govori o tri načela. Prvo od tih načela ili osnova, rekli smo da je šejh nazvao ovo djelo tri načela, aludirajući sa tim našto. Znači na tri pitanja koja će čovjeku biti postavljena u kaboru. A to je: ko ti je gospodar, koja ti je vjera i ko ti je poslanik. Pa prvo pitanje, odnosno prva stvar jeste spoznaje Allaha tebareke ve ta'ala. Pa tako je šejh, kao što vidite, i nadam se da držite ispred sebe, jer ja, znači, kako bi skratili na vremenu, jer ja želim da ovo djelo završimo, znači ovih 5 dana, i zato malo i žurim u svom govoru. Pa tako, znači, vi imajte ispred sebe i čitajte ovaj tekst ispred sebe, jer ja nekada neću doslovno čitati, nego samo ću, znači, tumačiti. A to je da šejh kaže: "Wa idha qila lakumul usulu thalathati allati yajibu 'ala al-insani ma'rifatuha", ako ti bude rečeno koje su tri načela koje čovjek obavezan da spozna, onda reci da je to spoznaja čovjeka, da je to čovjekova spoznaja njegovog gospodara i njegove vjere i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pa onda šejh kaže: "Fa idha qila laka man rabbuka", ako ti bude rečeno ko je tvoj gospodar, onda reci da je moj gospodar onaj koji me stvorio i koji je stvorio cijeli svijet sa svojom blagodati. I on je onaj koji ga obožavam, lejse li ma'budun sivahu, ja nemam nikoga mimo njega koga obožavam.
Znači ovdje je šejh počeo da govori o tome, znači ko je Allah tebareke ve taala. Allah tebareke ve taala je gospodar i tvorac svega i svih stvari. I kao dokaz toga je spomenuo prvi ajet iz sure Al-Fatiha gdje Allah uzvišeni Allah tebareke ve taala kaže Alhamdulillahi rabbil alamin. Sva zahvala pripada Allahu tebareke ve taala gospodaru svjetova. Pa onda šejh pojasnio al-alam, da riječ al-alam, da to znači, znači jednina od riječi alamin je alam. Alamin je množina. Znači alam, množina alamin, gospodaru svjetova. Znači šta je svijet, šta su svjetovi? Znači to je sve mimo Allaha tabarak wa ta'ala. Pa Allah tabarak wa ta'ala tvorac svega, sve što postoji, svih svjetova, tvorac svega toga je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala. Nakon što je pisac, da mu se Allah Đelešanu smilio pojasnio ko je, znači ko je Allah tabarak wa ta'ala, počeo da govori o jednom pitanju, koje možemo nazvati, koje možemo nasloviti kao vrste ili način spoznaje uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa je to počeo sa govorom fa idha qila laka bima arafta rabbak. Ako ti neko kaže kako ću da spoznam svog gospodara. Ovo je pitanje spoznaje uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I ovo je jedna od bitnijih stvari, zato želim Allah vam dao svako dobro da obratite pažnju, na ovu stvar. A to je kako čovjek spoznaje uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Ova stvar je prije svega bitna nama, jer kroz ove stvari ćete vidjeti, znači čovjek, onaj koji je spoznao Allaha tabarak wa ta'ala, povećava svoje vjerovanje. Onaj koji je spoznao Allaha tabarak wa ta'ala, kroz ove stvari povećava svoje vjerovanje. A onaj koji nije spoznao Allaha tabarak wa ta'ala, njega možemo da s ovim stvarima uputimo, kroz ove stvari kako da spozna svog gospodara. Pa tako islamski učenjaci, kada su govorili o spoznaji Allaha tabarak wa ta'ala, rekli su i spomenuli su da postoje četiri vrste spoznaje uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala. Pa prva vrsta, odnosno prvi način spoznaje Allaha tabarak wa ta'ala, jeste spoznaje Allaha tabarak wa ta'ala čovjekovom prirodom ili fitrom. I ovo nije došlo u govoru šeha, jer je šeha ovdje spomenuo samo jednu vrstu spoznaje, a to je racionalna spoznaje ili spoznaje racionalnim dokazima. Međutim, ja ću spomenuti sve vrste spoznaje koje islamski učenjaci spominju. Pa je tako, kada je u pitanju spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala, islamski učenjaci kažu da postoji više načina spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala. Prvi od tih načina jeste spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala čovjekovom prirodom, a to se naziva fitra. Šta znači fitra? Fitra znači ono što je Allah tabaraka wa ta'ala usadio u svakog od nas, u naše duše, znači gdje duša osjeti potrebu za uzvišenim Allahom tabaraka wa ta'ala. Ili duša osjeti da postoji Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini. I dokaz tome su riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, u kojem Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže kullu mavludin yuladu ala al-fitra. Znači da se svako dijete rodi u fitr. Što znači u fitri? To jeste u vjer. Da se svako dijete rodi sa vjerom, u vjer. Da se rodi, da ima potrebu za Allahom tabaraka wa ta'ala. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa njegovi roditelji od njega naprave ili židova, ili kršćana, ili međusiju. Pa njegovi roditelji naprave od njega ili kršćana, ili židova, ili međusiju. Ili da kažemo nešto drugo, ili naprave od njega komunistu, ili naprave od njega ateistu, itd. Međutim, dijete kao dijete se rađa sa tim osjećajem. I ovu stvar sigurno svako od nas može prepoznati. A to sigurno možda, ako je nekad bio u periodu kada nije bio u vjeri, kada nije bio u islamu, da je osjećao potrebu za Allahom tabarak wa ta'ala. I to čovjek pogotovo osjeća kada bude u nekoj nevolji. Tako da jedan broj islamskih učenjaka, kao što je šejh ul-Islam ibn Taymije, rahmetullahi alayhi, kažu da je osnova, kada je u pitanju spoznaje Allaha tabarak wa ta'ala, da je osnova da čovjek spoznaje Allaha tabarak wa ta'ala svojom prirodom. Da čovjek Allaha tabarak wa ta'ala spoznaje prirodom. Znači da kažemo da je svaki čovjek rođen, znači da ima osjećaj za uzvišenim Allahom tabarak wa ta'ala. Jedne prilike sam imao priliku da slušam, jedno tako da kažemo, kao rezultat jedne studije, da je neki institut negdje na zapadu, znači htio da napravi, da kažemo, studiju, da vide koliko ljudi imaju kod sebe osjećaj za religijom ili potrebu za religijom. Pa su, kaže, uzeli jedno dijete, znači čiji su roditelji bili umrli u saobraćajnoj nesreći i uzeli su da ga odgajaju, odnosno jeli, da se brinu o njemu, međutim daleko od svih informacija koji su vezani za vjeru. I kažu jedne prilike kada su godvali na jedno lijepo mjesto gdje je dijete vidjelo jedan lijep, da kažemo, dio prirode, mislim da se spominje da je bilo ostrvo ili more ili ne znam šta,
Kažu, dijete je reklo kako je ovo mjesto lijepo. A kaže, kako li je tek lijep onaj koji ga je stvorio? Kako je lijep stvoritelj? Kako je lijep stvoritelj ovoga? I zato, kao što sam rekao, da jedan broj islamskih učenjaka kažu da je osnova kod čovjeka da spoznaje Allaha tabaraka ta'ala svojom prirodom, odnosno svojom fitrom. Da svaki čovjek ima urođeno kod sebe potrebu za uzvišenim Allahom tabaraka ta'ala, a kao što sam rekao, posebno kada čovjeka zadesi neka nedaća. Na veliku žalost ovdje su zalutali oni pravci, koji filozofski pravci, koji su rekli da je obaveza. Međutim, obratite pažnju sada ovo što kažem, da je obaveza. Znači da svaki čovjek mora spoznati Allaha tabaraka ta'ala racionalnim dokazima. Znači, filozofi, pod navodnicima islamski, mutekelimi, su rekli da je obaveza svakog pojedinca da Allah tabarak wa ta'ala spoznaje racionalnim dokazima. Pa kažu, ko ne spoznaje Allah tabarak wa ta'ala racionalnim dokazima, njegovo vjerovanje nije ispravno. Međutim, ovo mišljenje je neispravno. Jer koliko je ljudi, znači, koji su rođeni u vjeri, koji su, čija je priroda, da kažemo, zdrava, znači, čija je fitra čista, zdrava, znači koji ne poznaju te racionalne dokaze. Da li ćemo reći za tog čovjeka da njegovo vjerovanje nije ispravno? Da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. I zato spominje se jedan primjer da kada jedan veliki poznati islamski filozof, međutim koji se na kraju vratio kitabu i sunnatu, a to je bio Imam Ar-Razi, kada jedne prilike išao, a bio poznati filozof i koji je čitav svoj život proveo u traženju takozvanih racionalnih dokaza i je pisao o njima i govorio o njima, o dokazima koji govore o racionalnim dokazima koji upućuju na Allaha tabarak wa ta'ala. Pa kaže, jedne prilike je da išlo, a da je iza njega išlo desetine, da je iza njega išlo desetine učenika njegovih. I da su jednoj njeni pobožnoj, koja je tu bila sjedla, rekli, njeno, ovo je učenjak koji ima 100 dokaza za postojanje Allaha tabarak wa ta'ala. Ovo je učenjak koji ima 100 dokaza za postojanje Allaha tabarak wa ta'ala. Pa ona na to odgovorila, kaže, taj čovjek ima 100 šubhi, 100 dilema za postojanje Allaha tabarak wa ta'ala. Kaže, zar je potreban nikome dokaz za postojanje Allaha? Zar je potreban dokaz za postojanje Allaha tabarak wa ta'ala? I to je istinu tako. Znači, onaj koji je dokaz samo, zar je potrebno nešto što upućuje na njega? I zato kažemo, kao što sam rekao, da učenjaci Ahlus Sunnata wal Jamaata kažu da je osnova kod čovjeka, da je osnova kada u pitanju spoznaje Allaha tabarak wa ta'ala, da je osnova čovjekova fitra, čovjekova priroda. Međutim, ako se desi, tako kažemo, da se ta fitra, odnosno da se ta priroda pokvari ili radi okolnosti koji, onda postoje drugi, da kažemo, drugi način spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala. Od tih načina jeste racionalna, znači racionalna spoznaja. Odnosno, znači spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala putem racionalnih dokaza. Šta su racionalni dokazi? To su dokazi, znači, koji nas upućuju da stvari imaju svog stvoritelja ili koji je te stvari napravio. I zato vidimo da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u Kur'anu, kada se obraća nevjernicima, da ih poziva na razmišljanje o stvaranju nebesa i zemlje. Pa kaže, zašto oni ne razmisle o stvaranju nebesa i zemlje? To jeste, ako razmisle o nebesima i zemlji i ljepoti stvaranja nebesa i zemlje, onda će doći do zaključka da mora da ima neko koji je to stvorio. A to je Allah tabaraka wa ta'ala. Znači, da ne može da to nastane samo od sebe, ili da to ne mogu da stvore, znači, kipove koji su oni obožavali. Znači, Arapi su u svom džahilijetu znali da naprave kipa od hurmi, da ga obožavaju, da mu se klanjaju, da ga mole i onda kada ogledne da ga pojedu. Znači, zar je moguće da takvo božanstvo da stvori nebesa i zemlju? Znači, nije moguće. Danas ono što ljudi vjeruju, zar je moguće? Danas, znači, imamo, na primjer, jedan mali uređaj, telefon. Kada bi nekome rekli da je to nastalo samo od sebe, znači, svi bi se smijali tome. Međutim, danas postoje ljudi, intelektualci, koji kažu, znači, da je sve ovo nastalo samo od sebe, da je nastalo slučajno. I zato vidimo da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u Kur'anu na više mjesta, odnosno na dosta mjesta, poziva nevjernike da razmisle o stvaranju nebesa i zemlje. Zašto? Zato što će i to dovesti da je stvoritelj svega toga uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini. I zato je ova spoznaja itekako bitna, znači da čovjek koristi kada govori sa ljudima koji su daleko od Allaha tabaraka wa ta'ala. Jer ova vrsta spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala, koja je, znači, kao što sam rekao, znači, prethodna spoznaje osnova, kao što kaže jedan broj islamskih učenjaka, međutim, ovo je nešto na što ćemo naći na mnogo mjesta u Kur'anu. Međutim, ova spoznaja uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, znači, kao što nevjernike upućuje ka Allahu tabaraka wa ta'ala, isto tako kod vjernika povećava njegovo vjerovanje. Pa tako vjernik koji vjeruje Allah tabaraka wa ta'ala, koji klanja, koji posti, kada razmišlja Allahu i tabaraka wa ta'ala veličini, znači to povećava njegovo vjerovanje. To, da kažemo, povećava njegov iman, njegovo vjerovanje, njegov tevhid,
povećava njegov strah od Allaha tebarek ve taala. I zato mi ako pogledamo Allaha tebarek ve taala, ova velika stvorenja koja Allah dželle šanu stvorio, pogledajte na primjer mjesec, pogledajte sunce, pogledajte brda, pogledajte zemlju. Tvorac svega ko je tvorac svega toga? Allah tebarek ve taala. Ko smo da mi da se oholimo i da ostavljamo Allaha tebarek ve taala naredbe? Ko smo mi da činimo Allaha dželle šanu zabrane? Ko smo mi da kažemo da nećemo određene stvari da činimo? Ko smo mi da kažemo da ne možemo da saburamo? Ko smo mi u svemu tome? Znači, pogledajte ovaj, da kažemo, ko smo sav. Znači, koliko smo mi sitni u svemu tome? Međutim, pored svega toga, insan kao insan se oholi, pa neće da radi, ili mu lijeno, ili se žali, i tako dalje. I zato naše, znači mi, kao oni koji vjerujemo Allaha tabarik wa ta'ala, koji obavljaju namaz, koji izvršavaju, znači, ove stvari povećavaju naše vjerovanje. Ove stvari povećavaju naše vjerovanje. I zato uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala i poziva vjernike, znači da razmišljaju. Zašto? Zato što to povećava njihovo vjerovanje. I zato, cijene sestre, Allah vam dao svako dobro, znači ovo je od uzroka, znači ojačavanje našeg imana, a to je da razmišljamo o stvaranju nebesa, o stvaranju zemlje, o ljepoti Allahovog tabarik wa ta'ala stvara, znači sve to povećava naš iman. A naš iman kada se poveća, onda ćemo biti dalji, onda ćemo biti daleko od onih stvari koje Allah dželešanu zabranio. I bit ćemo bliži Allahove tabarek wa ta'ala milosti, onim stvarima sa kojima Allah tabarek wa ta'ala zadovolj. I zato čovjek, znači, svakodnevno treba da radi na čišćenju svog srca, na povećanju svog imana. A u tih stvari jeste razmišljanje o stvaranju nebesa i zemlje. I ovu vrstu dokaza je še i ovdje spomenuo. Znači, samo ovu vrstu dokaza. A to je, ovu vrstu spoznaje. A to je, znači, spoznaje racionalnim dokazima. I zato kaže še, ako te neko upita kako će spoznat svog gospodara, opet kažem da je še se ograničio samo na ovu vrstu spoznaje, zato što je ovo kratko djelo, kaže spoznat ću ga njegovim dokazima, njegovim ajetima. A od njegovih dokaza su el lejlu wa nahar, noć i dan, odnosno smjena dana i noć, wa šemsu wa l'kamaru, i sunce i mjesec, wa min mahlukati i samavatu sabru, i od njegovih stvorenja je sedam nebesa, wa l'arduna sabru, wa man fihin, i sedam zemalja, i oni koji su na njima. To jeste koji su na nebesima i na zemlji. Wama bejnehuma, i ono što između toga. Znači to sve nas upućuje na Allaha tabarek wa ta'ala. Dan, noć, smjena dana i noći. Sunce, mjesec. Znači sve nas to upućuje na Allaha tabarek wa ta'ala. I zato uzvišeni Allah dželle šanu u suri Fussilat u 37. ajetu kaže: "Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar." I od njegovih dokaza su dan i noć, i sunce i mjesec. Onda Allah tabarak wa ta'ala poslije toga kaže šta? La tasjudu lišemsi wala lilqamar. Nemojte činiti seđdu. To jeste nemojte biti pokorni. Nemojte se pokoravati, činiti seđdu i pokornost činiti niti suncu niti mjesecu. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Nego činite seđdu i budite pokorni Allahu koji je stvorio njih. In kuntum iyyahu ta'budun. Ako Allaha istinski obožavate. I zatim poslije toga je također spomenuo ajet, znači to samo neki od ajeta kao što sam rekao, 54. ajet sure Al-A'raf, gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: "Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ard." Zaista je vaš gospodar Allah, onaj koji stvorio nebesa i zemlju. Fi sittati ayyam, u šest dana, a zatim se uzvisio iznad arša. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafiza. Znači on daje smjenu dana i noći. Wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amri. I sunce i mjesec i zvijezde, sve to, znači sve to počinjeno njegovoj naredbi. Ala lahu l-khalqu wal-amru. Njemu pripada stvaranje i odredba. Tabarak Allahu Rabbul Alamin. Neka je hvaljen Allah, gospodar svih svjetova. Znači to su dokaza koji upućuju na Allahu tabarak wa ta'ala veličinu. Allahu dželle šanu uzvisivanje iznad arša. I veličina arša, veličina kursija. Znači sve to ukazuje na Allahu tabarak wa ta'ala, na Allahu tabarak wa ta'ala veličinu. I zato od najvećih ajeta u Kur'anu jeste ajetul kursija. I ovdje želim ukratko, da vam se samo osvrnem na ovo. Ajetul kursija došlo je u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je to najveći, najizvišeniji ajet u Kur'anu. U vjerodostojnim predajama od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam je prenešeno da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio o kursiju. A šta je kursi? Kursi je mjesto, kao što je došlo u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da je to mjesto Allahu i stopala. A da je arš Allahu tabarak wa ta'ala prijestolj. A iznad arša je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala. Pa Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da je sedam nebesa. Znači da je sedam nebesa, ne jedno nebo koje mi vidimo, nego da je sedam nebesa,
u odnosu na kursi, u odnosu na kursi, a kursi je mjesto, Allah mu isto pala. Da je kaže isto kao halku da baciš u pustinju. Isto kao halku, znači da uzmeš sada malu menđušu, znači da je baciš u pustinju, kolika je ta pustinja, a tolična je ta halka, znači tolišna su, tolišno je sedam nebesa u odnosu na kursi, na mjesto Allah mi tabarak wa ta'ala stopala. A kaže kursi u odnosu na arš je isto tako kao da uzmeš, kao da uzmeš jednu halku i da je baciš u pustinju. E sada zamisli koliko je, znači sada zamisli koliki su sedam nebesa, zatim zamisli koliki je kursi, zatim zamisli koliki je arš, i onda iznad svega toga je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala koji je veći od svega toga. I taj koji je veći od svega toga, on je naš gospodar, koga mi obožavamo, kome mi upućujemo dom. I zar onda čovjek da ne obožava njega, zar onda čovjek da ne strahuje samo od njega, da se ne nada samo njegovoj nagradi, u svojoj teškoći, da ne, zar taj Allah tabarak wa ta'ala nije kadar da se dozove našim domama, da udovolji našim potrebama, da otkloni od nas ono što nas je zadesilo od musibeta, naravno da jeste. I zato, kao što sam rekao, razmišljanje o tim stvarima povećava kod čovjeka vjerovanje. Zatim, poslije toga je Ših protumačio, kaže varrom huvel ma'bud, kaže gospodari onaj koji se obožava. I onda je spomenuo dokaz, vod dalilu qavluhu ta'ala, spomenuo je ajete sura al-Baqara, koje sam već prijateljno bio spomenuo, a to je ajde Allah Đelešanu kaže, o ljudi, obožavajte vaše gospodara koji vas je stvorio i one prije vas, da biste bili bogobojazni. Onaj koji vam je zemlju učinio posteljom i koji vam je zemlju učinio posteljom, a nebo znanjem, koji s neba spušta kišu i čini da s njom rastu plodovi, hrana za vas. Zato ne činite svjesno Allahu druge ravni. Znači to je ove ajete je spomenuo iz sure Al-Baqara u kontekstu da Rab znači onaj koji se obožava. Znači gospodar onaj koji se obožava, to jeste jedino onaj kojim smijemo da upućujemo svoje ibadete. I zato ponavljam, znači to su ajete gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: o ljudi, obožavajte gospodara koji vas stvara i one prije vas kako bi ga se bojali. Znači, on vas je stvorio, pa ga zato obožavajte. Koji vam je zemlju učinio posteljom, a nebo znanjem, koji s neba spušta kišu i čini da s njom rastu plodovi, hrana za vas, zato ne činite Allahu sudruga, a vi to znate. I onda je to šejh rahmetullahi alejhi završio sa govorom, sa govorom poznatog mufassira Ibn Kesira, koji kaže: al khaliq li hadhihi al ashya huwa al mustahiq lil ibad, onaj koji je ovo stvorio on zaslužuje da se obožava, onaj koji je tvorac ovih stvari on zaslužuje da se obožava. Pa tako, znači ovdje ši, znači spomenu da naše stvaranje i stvari koje nas čini, znači da obožavamo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači ovo je druga spoznaja, a to je racionalna spoznaja. I postoje još dvije vrste spoznaje koje ću vam spomenuti ukratko, a to je tradicionalna spoznaja. A to je spoznaja Allaha tabaraka wa ta'ala putem tradicionalnih dokaza, to jest putem dokaza koji su došli u Kur'anu i Sunnetu, odnosno gdje Allah tabaraka wa ta'ala govori o svom postojanju, gdje Allah tabaraka wa ta'ala govori o svojoj jednoći i tako dalje. I četvrta vrsta spoznaje koju su spomenuli islamski učenjaci jeste spoznaja čulima, a to je da čovjek, znači svojim očima, svojim čulima, znači uvjeri se u Allahu tebareke ve taala postojanje. A od ove vrste spoznaje jeste, znači da čovjek vidi mu'džize nadnaravnosti koje su davane poslanicima. Pa onda, pa kao što vidimo, na primjer, kad nam Allah dželešanu u Kur'anu govori kako su neki od Musaovog naroda povjerovali kada je Musa došao sa pomenutim muđizama, oni kada su to vidjeli svojim očima, kada su uvjerili svojim čulima, oni su povjerovali. Znači, ta vrsta spoznaje se zove spoznaje čulima. Od te vrste spoznaje jeste, na primjer, da čovjek vidi trag dove. I opet ovo spominjem u kontekstu, zato što smo mi sigurno svi vidjeli tragove, vidjeli smo da se nekad Allah tabarak wa ta'ala odazvao našim dovama. I onda to, znači, biva uzrok da čovjek vidi, znači da postoji neko ko se odaziva tvojim dovama. I to, znači, kako kod nevjernika,
Jer ponekad i nevijenih znao put do Allahu te barek vatara, znači kao što Allah Đelešanu govori kada i zadesi velika nedaća, međutim kod vjernika ova stvar povećava njegovo vjerovanje. I zato Allah se smilovao, Allah ti dao svako dobro, sjeti se koliko puta si zamolila Allah te barek vatara, pa se Allah Đelešanu odazvao. Znači odazvao se iz njegove milosti prema tebi i zato ne mogu gubiti nadu Allahu milost, samo se Allah te barek vatara boj i na njega se oslanjaj. Nakon što je šejh završio ovo, šejh je počeo da govori o ibadetima, odnosno vrstama ibadetima, pa kaže vrste ibadeta koje Allah Đelešanu naredio su islam, iman, ihsan i tako dalje, u kojima ćemo za Allahu tebareku ta'ala pomoć govoriti sutra. Molim Allah tebareku ta'ala da nam se smiluje i da nam oprosti i da poveća naše vjerovanje. Wa sallallahu ala Muhammedinu alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa sallam wa sallam. Ni ana salafi ala kitab wa sunna wa ala manhaj salaf al-salih.